Učenici muzičke škole Živorad Grbi su u martu mesecu učestvovali na tri međunarodna takmičenja i osvojili 24 nagrade, što predstavlja veliki uspjeh ove škole. Direktorka Suzana Radovanović-Perić kaže da su online takmičenja izuzetno zanimljiva i popularna, jer na jednostavan način mogu da okupe veliki broj učesnika iz celog sveta. Izuzetno sam zadovoljna, jer čim takmičenje okupi toliki broj ljudi, to govori i o njegovom kvalitetu i renomeu i podrazumeva da članovi žirija zaista moraju da budu vrlo, vrlo i savesni, a sigurno bi morali malo da podignu kriterijume da bi se u tolikom broju dece mogli da izdvoje oni najbolji. Gudače su ocenjivali profesori koji su završili Ruski konzervatorijum, koji, evo slobodno mogu da kažem, predstavlja, bar kada su gudači u pitanju, vrhunsku obrazovnu ustanovu i zaista ne mogu da kažem da nismo strepeli. I kada smo dobili rezultate koje smo dobili, to nas onako stvarno sve učinilo jako ponosnima i apsolutno potvrdilo ono što mi već negujemo gotovo deceniju na gudačkom odseku, a to je jedan ujednačeni kriterijum, već jedan jasno definisan sistem rada, bez obzira što je nas 10 na gudačkom odseku. Ja zaista mogu da kažem da nas sve karakteriše jedna vrlo slična, da ne kažem ista, pedagoška škola. I eto, to je rezultiralo time da mi tamo nastupimo sa četiri, imali smo dečake violiniste. Srednja muzička škola Živorad Grbić je prepoznata kao visokokvalitetna ustanova koja neguje i visok nivo sviranja, ali ono što je možda još i bitnije, jedan vrlo, vrlo izražen umetnički duh. I naš Feniks je osvojio prvu nagradu, prva nagrada, prvi put da se takmičim sa ovim orkestrom i eto, prva nagrada, tako da stvarno, stvarno veoma, veoma velika sreća u duši i radost i ponos za celu školu. Dve nagrade iz klase profesora klarineta Andrije Mirkovića osvojene su na međunarodnom takmičenju Wind Stars 2021. u Letoniji. Dakle, ovo je neki optimalni, zapravo moment koji prikazuje optimalno stanje, dakle ono stanje u kom bi trebalo da se nalaze učenici svakodnevno, što mene raduje. Dakle, nismo se specijalno spremali samo za ovo takmičenje, već smo saznali za prijave i hteli smo da pokušamo. Prvi put neko učestvuje iz naše škole na ovom takmičenju, tako da je uspeh zaista veliki i bili su veoma radosni kad su poslali snimke, a onda kad su došle nagrade, to je već trebalo videti. Naravno, posebnu zahvalnost dugujemo profesorki Oliveri Meandži, koja je bila spremna da pomogne u svakom trenutku i da se odazove i nekim dodatnim probama i da svojim savetima pomogne kako meni, tako i učenicima. Iz odseka gitare učestvovalo je 6 učenika, 4 učenika profesora Luke Jezdića i 2 učenice iz klase profesora Dragana Nikolića. Na takmičenju u Novom Sadu je učestvovala samo Anđelka Dragić, učenica iz moje klase, i osvojila je drugu nagradu. Zatim na takmičenju u Šapcu je učestvovalo naših 6 đaka. Dakle, da krenemo od najmlađih. Kalina Jovanović, Luka Matijašević, Dušan Žunjić, Anđelka Dragić, Milica Lukić i Anđela Mišić. Poslednje dve učenice su učenice iz klase profesora Dragana Nikolića i tu smo prošli tako da smo osvojili 4 prve nagrade i 2 druge i zatim učešće na takmičenju u Sloveniji u jednom mjestu koje se zove Idrija, gdje je učestvovalo 5 takmičara, osvojili smo 5 prvih nagrada, tako da je konačni bilans 12 nagrada, toga 9 prvih i 3 druge nagrade. Muzička škola Živorad Grbić je jedna od najuspešnijih obrazovnih institucija u gradu, čiji se kvalitet svake godine potvrđuje najvišim priznanjima na takmičenjima u zemlji i inostranstvu.